Nevrijeme koje je tokom vikenda zahvatilo centralni i južni dio Crne Gore oštetilo je više dalekovoda i mještane sela Martinići ostavilo bez struje. Prilikom otklanjanja jednog od kvarova oko 13 sati život je izgubio 32-godišnji radnik Crnogorskog elektrodistributivnog sistema Rade Vujović. Stradao je dok je popravljao kvar na dalekovodu u mjestu Most Radovića u selu Martinići. Iz CEDIS-a je saopšteno da je Vujović poginuo dok je otklanjao kvar na dalekovodu Krečana i da tom prilikom nije bio sam. Sa njim je na zadatku bio i kolega Dragan Vujković, elektromonter, koji je zadobio povrede i trenutno je zbrinut u bolnici. Na lice mjesta ubrzo je stigla policija, radnici CEDIS-a, a nešto kasnije i dežurna tužiteljka. Danas sam ja kao državni tužilac zajedno sa ovlašćenim službenicima uprave policije, zajedno sa inspektorom zaštite na radu i vještakom elektrostruke izašla na lice mjesta gdje je obavljena radnja uviđaja. Naloženo je i obdukcija tijela preminulog lica, pa će se nakon izvršenih vještačenja davanja nalaza i mišljenja znati uzrok smrti radnika CEDIS-a. Inače, ovo nije prvi put da radnici CEDIS-a ginu popravljajući kvarove. Polovinom prošle godine u Herceg Novom je od strujnog udara poginuo 53-godišnji MD. Nesreća sa smrtnim ishodom bilo je i ranijih godina.